Na sjednici Skupštine opštine Sjenica usvojen novi izgled grba simbola ove opštine u Sandžaku. Autorica Edina Musić, diplomirani arhitekt. Za mene ovo je veliki dan jer ovo je stvarno veliki uspeh i za mene i za naš grad i za nas sve. I želela bih samo da se zahvalim svima koji su i meni pomogli, jer sam ja tek na početku i tek završila svoje studije i pomogli da dođemo do ovakvog grada. Grb je u obliku štita zasnovan na srednjovjekovnim štitovima kao esencijalni heraldički element i tradicionalni simbol zaštite. Po sredini prikazana je stara zajednička tvrđava iz osmanlijskog perioda. Zlatni dijelovi u podnožju tvrđave simbolizuju kaldrmu, a zlatnom bojom obojeni su i krovovi tvrđave kao simbola historije i postojanja. Grad počiva na crvenom tlu gdje su rijeke Jablonica, Grabovica, Uvac i Vapa, koje stilizovano predstavljaju meandre. Zelenom bojom pozicionirane jele simbolišu prirodne i geografske posebnosti, brdsko-planinski reljef područja Pešterske visoravni. U dnu štita upisana je 1253. godina, kada se Sjenica prvi put spominje.